Davne 1986. godine sadnja i kićenje ovog bora bilo je glavno novogodišnje dešavanje u Podgorici, prisjeća se profesorica u penziji Tereza Maslovarić. Sa željom da djecu uče očuvanju okoline, a da duh praznika ne donose vještačke jelke, u to vrijeme organizovane su akcije čije moto bio "Gdje god nađeš zgodno mjesto, ti drvo zasadi." Tako su prirodne, a ukrašene jelkice rasle u saksijama domova, škola, ali i na javnim mjestima. Nismo htjeli da bude to mrtvo slovo na papiru, da kažemo da se ne beru četinari, nego da se sade u saksijama. To je bila akcija. Široka akcija, agitacija, novine, preko mjesnih zajednica, preko naših delegata u SIZ-u, preko osnovnih škola. To smo organizovali. Da se kaže prilikom priprema za novu godinu, jer je svaka škola imala priredbe u tim. Tada smo podjeljenjima na časovima razrednog starješine o tome govori biolozi posebno. Mi smo konkretno htjeli da kažemo i primjerom, i zelenilo se uključilo, jer on nam je bio, baš zelenilo dobro sarađivalo sa nama. I oni su predložili da taj bor, u stvari taj četinar, posade i našli su mjesto u atriumu Beko. Beko je tada bio nov, lijep. Lijepa jelka pristala tu, djeca su bila oduševljena, bio je program. Maslovarić, koja je nakon 20 godina u prosveti radila i u samoupravnoj interesnoj zajednici socijalne i dječije zaštite, pamti akcije koje su sprovodili zajedno sa ostalim ustanovama i mjesnim zajednicama. Posebno joj je drago kada se sjeti oduševljenja za muziku talentovanih štićenika Dječijeg doma Mladost, kada su dobili harmoniku. Djecu iz porodica koji su u socijalnoj potrebi i to, naravno da je to planski išlo, nismo tek tak ad hoc idemo tamo, nego znamo red, djecu u dječjoj bolnici sa programom i sa prilogom, obavezno. Kako je to izgledalo? Jesu bili pokloni? Pokloni smo davali poklone, a s nama bi išli i Crveni krst. Tim priredbama je prisustvovala i osoblje bolnice. Doktori koji su to vrijeme koje je bilo uveče, to naravno ljekari i osoblje koje je bilo dežurno. Direktor obavezno. A svečane priredbe tokom cijele godine odvijale su se i van teritorije tadašnjeg Titograda, jer su škole sarađivale i sa Novim Beogradom. Neizmjenično. I oni su uzvraćali posjetu. Ja sam recimo bila jedan put u školi Ivan Gundulić, a oni su poslije posjetili školu Savo Pejanović, jer ja sam tada je bila Savo Pejanović na redu da ih ugosti. To su bile priredbe, to su bili doživljaji. Kada je u pitanju sada visoki bor, Tereza kaže da u vrijeme kada je zasađen, niko nije vjerovao da će ovoliko živjeti. Iako niko danas na njega ne obraća pažnju, i dalje je veličanstven, ističe ona. A samo desetak sijalica učinilo bi da opet zasija. To treba neko da to osjeća, da treba tako. Ne možete nikome ništa narediti.